Elektroprivreda Srbije raspisala je konkurs za zapošljavanje 163 visoko obrazovana stručnjaka širom zemlje. Najviše novih radnih mesta planirano je u Lazarevcu 51, 38 u Kostolcu, 25 u Beogradu, 18 u Obrenovcu i tako redom. U Pirotu će biti zaposlena 3 mlada stručnjaka. Na nivou EPS-a raspisan konkurs za 163 visoko obrazovana stručnjaka. Od toga je, recimo, govorimo o Đerdapu, dakle, 5 radnih mesta je u Surdulici, 5 je u Negotinu, 4 u Kladovu, a mogu da kažem slobodno čak 3 u Pirotu, s obzirom na to da smo mi najmanja proizvodna jedinica u ogranku He Đerdap, a eto, dobili smo mogućnost da zaposlimo 3 mlada stručnjaka, jedan je elektroinženjer, jedan mašinski, jedan građevinski inženjer. Konkurs je otvoren do 19. septembra. EPS je društveno odgovorna kompanija i s tim u vezi u toku i uređenje putnog pravca od brane na Zavojskom jezeru ka Mrtvačkom mostu. Mi smo prošle godine uradili jednu deonicu od nekih 450-500 metara, sada još jednu u otprilike isto tolikoj dužini, ali je savladana najteža deonica, to je baš neposredno uz branu ka Toplodolskoj reci. U planu koje već sada radimo i koje izrađujemo za narednu godinu, u planu je da zajedno sa gradskom upravom Pirot izradimo most na Toplodolskoj reci i da se nakon toga izvrši spajanje sa branom. Hidroelektrana Pirot ovih dana radi punom parom. Mi ispuštamo vodu, evo kao što sad imate priliku da vidite, u količini od negde 35 metra kubnih u sekundi. Sama nišava ima negde oko 12-13 metra kubnih u sekundi, tako da to otprilike dođe, kako rekao ste, do tog betona, odnosno do ivice minor korita. To i jeste naš zadatak. Zadatak Hidroelektrane Pirot je da odgovori svakom zadatku elektroenergetskog sistema. Naravno da mi dobijamo plan proizvodnje u toku dana za naredni dan, ali mi moramo da odgovorimo svakom zahtevu dispečara, tako da u ovom trenutku je zahtev elektroenergetskog sistema Srbije za povećanom proizvodnjom električne energije, što mi i činimo. Plan proizvodnje za 2018. godinu od 66 miliona kilovat sati električne energije Hidroelektrana Pirot je ispunila još u aprilu. Do sada je proizvedeno 124 miliona kilovat sati. Hidroelektrana Pirot će tako raditi sve do 17. septembra. Tada počinje redovni godišnji remont postrojenja koji će trajati do 11. oktobra.